الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu dželle vala dolikuje. Neka je salavat i selam na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve oni koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahu dželle vala na početku i na kraju ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam Allah subhanahu wa ta'ala podari svoje dobrote, blagodati i milosti, pa ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam tu svoju dobrotu, blagodat, milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje, znanje od kojeg ćemo se okoristiti, svoj život popraviti, svoj život uljepšati, a doista je Allah dželle veala sveznajući, svemogući i mudri. Jedno od Allahovi subhanahu wa ta'ala lijepih imena jeste Al-Hakim. Jedno od Allahovi subhanahu wa ta'ala lijepih imena jeste Al-Hakim. Ono ima značenje Allaha, to jest onoga čije su riječi, radnje, djela, postupci, propisi, naredbe, odredbe, pune mudrosti. Kod nas je to kratko kaže Al-Hakim, mudri. Dakle, onaj čije su riječi, djela, postupci, radnje, propisi, naredbe, odredbe, pune mudrosti. Naprotiv, dostižu vrhunac mudrosti. Na dunjalku imamo također ljude za koje kažu da su mudraci, da su mudri. Međutim, njihova mudrost ne može se ni u kom slučaju porediti niti spomenuti spram mudrosti Allaha subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala iz svoje mudrosti stvara nas različite. Jedni od nas su učeni, drugi neuki. Jedni su imućni, drugi su siromašni. Jedni izgledaju ovako, drugi izgledaju onako i slično. Allah najbolje zna da bi ovaj život imao smisla. Da bi život na dunjalku imao smisla i bio zanimljiv. Imao svoju svrhu. Allah nas stvara različite i odlikuje nas jedne na drugima. Odlikuje nas jedne na drugima. Pa jedne odlikovo znanjem, druge odlikovo ovim ili onim. Na drugima. Zasigurno najbolje odlikovanje, najbolje čime se čovjek može odlikovati i insan na drugim insanom jeste iman, jeste vjera. Kao što Allah subhanahu wa ta'ala kaže u 13. ajetu sure Al-Hujurat: Inna akramakum 'inda Allahi yattaqakum. Kod Allaha je najbolji onaj koga se najviše boji. Kod Allaha subhanahu wa ta'ala je najbolji onaj komu se najviše pokorava. Odaziva njegovim naredbama i ostavlja se onoga što mu on zabranio. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: Wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Vi ćete biti gornji ako budete vjernici. Vi ćete biti gornji, uzdignuti, vama će pripasti ponos, ugled, visok položaj ako budete vjernici. Dakle, sve to pripada vjernicima. Allah ih uzdiže. Kao što o tome također Allah subhanahu wa ta'ala govori u suri Al-Mujadala u 11. ajetu, pa kaže: يَرْفَعِ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتٍ. Allah će između svih vas uzdignuti one koji vjeruju, između svih ljudi. Allah će uzdignuti one koji vjeruju. A između vjernika uzdignut će na visoke deređe one koji imaju znanje. Pa je dakle ovo najbolje odlikovanje čime se čovjek može odlikovati na dunjam. Vjerom, a zatim nakon vjeri šerijatskim znanjem. Od svih ljudi najbolji su vjernici, a od vjernika najbolji su oni koji imaju šerijatsko znanje. Zasigurno najbolje vjere i najvećeg šerijatskog znanja, odnosno znanja iz vjere, bili su
Allahovi poslanici i vjerovjesnici. Bili su Allahovi poslanici i vjerovjesnici. I poznavanje njihovog života i slijedjenje njih učinjeno nam je obaveznim. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala nas spominje džaba u cijeloj jednoj trećini Kur'ana prošle narode. Jedna trećina Kur'ana govori o Allahu subhanahu wa ta'ala, druga trećina govori o propisima halalu i haramu, treća trećina govori o vjerovjesnicima, poslanicima i njihovim narodima. Nije to džaba. I Allah subhanahu wa ta'ala kada govori Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam o prethodnim poslanicima i vjerovjesnicima nabraja te poslanike i vjerovjesnike i spominje kako se određenima njihov narod odazvao, kojima se nije odazvao i slično, nakon toga kaže ulaika alladine hadallah, to su oni koje Allah uputio, to su oni koje Allah uputio na pravi put, fabi hudahum iqtadi, pa se ti za njihovom uputom povedi, slijedi njihov uput. Dakle, to je bilo naređeno vjerovjesniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem da slijedi prethodne poslanike i vjerovjesnike. Zato ćemo vidjeti sve ono što su oni uživali od blagodati, sve ono čime su oni bili na drugoj strani iskušavani, sve to je uživao Allahov poslanik alihi salatu sam skoro isto ili više od toga. Nije bilo nijednog iskušenja da je snašlo prethodne poslanike i vjerovjesnike, a da isto iskušenje ili veće nije snašlo Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alihi wasallam. Sve ono što je bilo u njihovoj vjeri, uglavnom većinu tih propisa došao je Kur'an i potvrdio i naređeno i nama da praktikujemo te propise, uglavnom. A nama, kako stoji u suri Al-Ahzab, 21. ajetu, naređeno je da slijedimo poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنٌ. Vi u Allahom poslaniku imate najbolji uzor u svemu. Ako trebate nešto činiti, pogledajte kako je on činio. Trebate nešto reći, pogledajte kako je on govori. U svemu imate najbolji uzor kod poslanika alihi salacom. Ono je najbolji uzor. Dakle, poznavanje njihovog životopisa, poslanika, vjerovjesnika, općenito dakle, od početka, od prvog Nuh alihi salatu sam do Muhammeda sallallahu alihi salam, trebala bi da bude naša zadaća, naša briga. Tome bismo trebali posvetiti mnogo pažnje. Pa ćemo večeras govoriti nešto o njihovom moralu, o njihovom ahlaku. Budući dakle da je ahlak itekako bitan u našem životu. Itekako zauzima značajno mjesto u našoj vjeri. Poznati su vam brojni hadisi koji govore o bitnosti, važnosti, lijepog ponašanja, ophođenja sa svim, bez izuzetka. Pa je došlo u hadisu da su Allahu dželle vala najdraži ljudi oni koji su najljepšeg morala. Pa je došlo u drugom hadisu kada je upitan Allahov poslanik alihi salatu sam šta najviše ljude uvodi u džennu. Rekao je taqwa wa husnul khuluq, bogobojaznost i lijepo ponašanje. Pa je također rekao najdraži od vas meni i sutra najbliži meni na sudnjem danu bit će oni od vas koji budu najljepšeg morala. Meni na sudnjem danu najdraži od vas i najbliži meni sa svojim mjestom, najbliži do mene bit će oni koji budu najljepšeg morala. I brojni drugi hadisi. Poznat vam je hadis Muflisa kod imama Muslima, hadis Ebu Hurere radijallahu ta'ala, kojem se spominje da će čovjek doći na sudnji dan sa primljenim namazom, postom, zekatom, sve mu primljeno. Ogromni se vapita čekali za to. Međutim, potvorio je ovoga, ugovorio je ovoga, ovo me ukaljao čast, ovo me je prosuo krv, ovoga je udario, ovoga i potrošit će se, svi se vapi i od namaza, i od posta, i od zekata i bit će bačen u džehennem. Istinska propalica, bankrot. Mogao je da ima i da ima i da bude na visokim deređama, na kraju je završio u džehennem. Poznat vam je hadis u kojem se spominje da su obavijestili Allahov poslanika alihi salatu sam o ženi koja klanja mnogo mimo obaveznih namaza. Dakle, mimo pet dnevnih namaza klanja još mnogo, dobrovoljno. Mimo ramazanskog posta posti još mnogo dobrovoljnog posta. I podijeli sav svoj imetak potrebnim. Međutim, svojim jezikom uznemirava komšije.
njene komšije nisu sigurne od njenog jezika. Pa kada su upitali Allahov poslanika alejhi salatu vesselam u kakvom će sutra ona mjestu biti, gdje će ona biti sutra na sudnjem danu, rekao je hiya fi nar. Ona će biti u vatri. Ona će biti u vatri. Zatim je obaviješteno ženi koja klanja samo 5 dnevnih namaza, posti samo mjesec Ramazana i nešto malo udjeljuje od svoga imena. Spominje se nešto malo suhog sira, odlomi i dadne, kad neko dođe na vrata i traži. Ali čuva svoj jezik, ne uznemirava svoje komšije, pa je rekao ona će biti u džennetu. I brojni drugi hadisi koji govore o važnosti lijepog ponašanja. Iz kojih, dakle ovih hadisa i brojnih kuranskih ajeta, islamski učenjaci su zaključili da čovjekov ibadet kod Allaha subhanahu wa ta'ala neće biti primljen sve dok se ne bude lijepo obhodio sa svim ljudima. Čovjek kada čini ibadet, namaz, post i ostalo Allahu subhanahu wa ta'ala, to zastaje, ne prima se kod Allaha subhanahu wa ta'ala sve dok se ne bude lijepo obhodio prema ljudima. Nećete naći ni jedan kuranski ajet u kojem se naređuje da se istinski obožava samo Allah subhanahu wa ta'ala, a da nema u tom ajetu i naredbe da se čini svaki vid dobročinstva roditeljima, bližnjoj rodbini, komšijama i. Pa dakle, nasušna je potreba da se upoznamo sa plemenitim moralom, da se odgajamo. Ne možemo se odgajati, ne možemo imati kod sebe, ne možemo izgraditi lijepo ponašanje ako se ne upoznamo. Gdje ćemo se upoznati? Koga slijediti? Poslanike i vjerovjesnike. Kada je njihova vjera bila na vrhuncu, kada je njihovo znanje bilo na vrhuncu, onda sve ostalo je bilo na vrhuncu. Zasigurno to su bili ljudi koji su ono što su poznavali i čemu su pozivali, prvi su praktikovali. Pa ako su ovoliko posticali na lijepo ponašanje, lijep moral, karakter, onda zasigurno to je bilo najviše zastupljeno kod njih. Pa dakle, vjerovjesnici i poslanici bili su najbogobojazniji ljudi. Najviše su strahovali od Allaha subhanahu wa ta'ala. Ukoliko bi počinili neki grijeh, vraćali bi se Allahu subhanahu wa ta'ala odmah, kajali bi se za taj grijeh, priznavali bi da su pogriješili, priznavali bi taj grijeh i molili Allaha subhanahu wa ta'ala za oprost. Taj grijeh, iako u našim očima on je sitan, možda ga i ne vidimo, spram grijeha koje mi činimo, oni su taj grijeh smatrali upropaštavajući. I mnogi od njih, ako ne i većina, kada bi se kajali za taj grijeh, govorili bi gospodaru moj ili gospodaru naš, ako nam se ne smiluješ, ako nam ne oprostiš, mi ćemo biti stradalnik. Bićemo od onih koji će sutra biti upropašten na sudnjem danu. I poznato vam je sutra, kada treba da otpočne suđenje, kada budemo sutra svi pred Allahom subhanahu wa ta'ala iskupljeni i budemo dugo stojali i iščekivali suđenje, pa će ljudi otići od jednog do drugog, ići jel, vjerovjesnika i poslanika i tražiti od njih da se oni kao najbolji ljudi, Allahovi robovi, zauzimaju kod Allaha samo da otpočne suđenje. Više se ne može stojati. Pa će sve jedan od njih spomenuti jedan grijeh. Pa će Adem alejhi salatu sam reći, ja sam prekršio naredbu Allaha subhanahu wa ta'ala. Zabranio mi je da jedem plodove sa zabranjenog stabla, ja sam pojel. Nefsi, samo da se ja danas spasim. Pa će Nuh alejhi salatu sam također spomenuti. Pa Musa, pa Ibrahim. Iako su to neznatni grijesi, ne mogu se porediti sa onim grijesima. Koliko se mi vraćamo Allahu subhanahu wa ta'ala kada pogriješimo. Koliki taj grijeh vidimo u svojim očima, koliko je on velik. A davno je Selef rekao, zlatno pravilo nam postavio, nemojte gledati veličinu grijeha, već gledajte veličinu onoga prema kome griješite. Nemojte gledati veličinu grijeha, ili on velik ili man, već gledajte veličinu onoga prema kome griješite. Također su rekli da su ljudi svjesni veličine Allaha subhanahu wa ta'ala, nikada mu ne bi grijeha učinili. A oni, dakle, vjerovjesci i poslanici, počinili bi neznatan grijeh, ali bi smatrali ga upropaštavajući. Pa, konkretno, Adem alihi salatu wasalam, kada je pojeo plodove, on i njegova supruga Hava, sa zabranjenog stabla, i kada je Allah subhanahu wa ta'ala ih dozvao i rekao, zar vam nisam zabranio da jedete plodove sa tog zabranjenog stabla, pa su rekli, jeli, Adem i Hava, Rabbena zalemna anfusena wa illam tagfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Gospodaru naš, mi smo sebi učinili nepravdu, nasilje. Mi smo učinili sebi zulum.
Ako nam ne oprostiš i ako nam se ne smiluješ, ćemo biti od stradalnika. Nuh alejhi salatu vesselam, potop nastupio, voda raste, utapaju se mnogi. Jedan od onih koji će se nakon kratkog vremena utopiti je njegov sin. Pa kaže Nuh alejhi salatu vesselam, gospodaru moj, doista je on moj sin, a ti si obećao da ćeš spasiti moju porodicu. Allah subhanahu wa ta'ala je obećao da će spasiti Nuhovu porodicu, on je moj sin. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, qala ya Nuhu innahu lejse min ahlik, o Nuh, nije on od tebe, innahu amelun gajru salih, on čini loša djela, on ne čini dobra djela, fela tes'elni ma lejse leke bihi ilm, inni a'idhuke an takune min al jahil. Zato nemoj da me pitaš, nemoj da me moliš ono u čemu nemaš znanja. Ja te savjetujem da ne budeš neznalica. Pa Nuh, alejhi salam, odmah, iako je to njegovo dijete, vidi kako se utapa, kako se guši, rastavlja se s njim zauvijek. I to, rastavlja se s njim, on na nevjerstvu. Šta ga sutra čeka kod Allaha subhanahu wa ta'ala još gori. Ali odmah se odaziva naredbi Allaha subhanahu wa ta'ala. Allah dakle zabranjuje mu da ga ne pita ono u čemu nema znanja, da ne bude neznalica i kaže Nuh alihi salatu sam odma qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al-khasirin. Ja ti se utječem gospodaru da te više pitam ono u čemu nemam znanja. Da te više pitam, da ti pričam, da ti govorim, da tražim od tebe ono u čemu nemam znanja. Ako mi ti ne oprostiš, ako mi se ne smiluješ, ja ću biti od onih koji će stradati. Pa Zunnun, Yunus alejhi salam, je tako otišao od svoga naroda, a ni jednom vjerovjesniku, poslaniku nije bilo dozvoljeno da ode od svoga naroda. Sve dok mu ne dođe dozvola od Allaha subhanahu wa ta'ala, da se može odvojiti od svoga naroda. Moraju da ustrajavaju pozivu. Zar Muhammed sallallahu alejhi salam nije zadnji učinio hidžru? Ili jedan od zadnjih? Sve dok njegovi ashabi, dok se nije ubijedio i uvjerio da su njegovi ashabi na sigurnom u Medini, a ne na ručnik, letilicu i prvi od svoga naroda pobjeći. Kako narodu bude? Vjerovjesci i poslanici nisu takvi bili. Nije im bilo dozvoljeno da se odvajaju od svoga naroda. Pa Zunnun otišao. I kaže Allah subhanahu wa ta'ala, smatrao je da ga mi nećemo kazniti za to. Pa je na kraju dospio utrobu ribe. 3 dana, 3 noći boravio u njoj. Utrobi ribe. Pa nakon toga je uvidio da je pogriješio. Pa je rekao dovu, la ilaha illa ente subhanak inni kuntu min al-zalimin. Nema istinskog Boga mimo tebe, gospodar. Ti si čist od svake manjkavosti. Subhanak znači ti si čist od svake manjkavosti. Ja sam taj koji je učinio nepravdu, ja sam taj koji je učinio nasilje, ja sam taj koji je pogriješio. Ovo zbog čega se nalazim je zbog moje nepravde, nasilja kojeg sam učinio. Ja. Kaje se odmah za ono što je pogriješio. I mnogi, Musa alejhi salam, kada je udario čovjeka i ubio ga od jednog udarca, posle je zatražio oprosta od Allaha subhanahu wa ta'ala za to. Jer i poznato nam je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem koliko je tražio oprosta od svoga gospodara. Znao bi na jednom sjelu, na jednom međlisu da između 70 i 100 puta kaže stagfir. Da traži dakle oprosta za eventualne počinjene grijehe. Zatim, poslanici i vjerovjesnici, kada bi se obraćali svome gospodaru, obraćali bi se s najljepšim riječima, birali su riječi, kako će razgovarati sa svojim gospodarom, kako će dozivati svoga gospodara. Pa Allah subhanahu wa ta'ala pred kraj sure Al-Ma'ide spominje sutra na sudnjem danu razgovor između njega, Allaha dželle veala i Isa alejhi salam, kada mu kaže, o Isa, jesi li ti tražio od ljudi da tebe i tvoju majku uzmu za Boga, za dva Boga mimo mene? Jesi li ti tražio od ljudi, kao što danas vidimo te ljude, da obožavaju njega i njegovu majku, mimo Allaha dželleva. Pa će reći, o Isa, jesi li ti tražio od ljudi da tebe i tvoju majku uzmu za dva Boga mimo mene? Pa će reći, subhanak, ma yakunu li an aqula ma lejse li bihaq. Neka si slavljen, gospodaru, daleko od svake manjkavosti. Meni nije priličilo da govorim ono o čemu nemam znanja. Ako sam ja to rekao, ti dobro znaš. Pogledajte poniznosti. Potpuno, nije rekao, nisam ja to rekao. Ti znaš da nisam rekao. Što me pitaš, ti o svemu znaš, ne? Ako sam rekao, ti dobro znaš.
Ti znaš ono što i ja znam, a ja ne znam ono što ti poznaješ, gospodar. Ako sam rekao, ti dobro znaš. Zatim, nikada se nisu svetili radi sebe. Poslanici vjerovjesci nikada se nisu svetili radi sebe, već bi se svetili samo onda kada bi bila narušena Allahova vjera, kada bi se narušavale Allahove granice. Koliko se mi svetimo radi Allahove vjere, odnosno mrštimo, negodujemo, popravljamo stanje vjere, ili na drugoj strani koliko popravljamo svoj dunjaluk, mrštimo se radi svoga dunjaluka i sl. Oni nikada se nisu svetili radi sebe. Ma šta im bilo učinjeno. I poznato je dakle da su najviše bili iskušani. Čitajte kuranske ajete, u mnogim kuranskim ajetima stoji i nismo poslali nijednog poslanika, a da se s njima nisu ismijavali. Međutim, kada uzmete taj arapski termin, pogotovo vratite se na tefsire, stoji u tefsirima, a i u samom arapskom tekstu, originalu, ko poznaje dobro arapski jezik, stoji da su se s njima najviše ismijavali. Ako je prije njihovog dolaska bilo ljudi s kojima se ismijavali, ljudi, kada bi oni došli, s njima bi se najviše ismijavali. Pa postavili bi sve druge. S njih bi najviše omalovažavali, ismijavali i podaštavali sl. Međutim, nikada se nisu svetili zbog toga. Nikada. A dobro nam je poznato i sure Jusuf. Sura Jusuf, puna spomena iskušenja koja se desila njemu, njegovom bratu, a sve to ponajviše opet doživio njegov babo Jakub, alejhimu salatu vesselam. Pa kada na kraju obistinjuje se, ko je sve to činio? Spletke. Jusuf, Benjamin, zatim onom trećem koji je također otišao po njih. Kada su došli, dakle, sinovi i priznali svome babi i zatražili oprosta od njega. I zatražili od njega da moli Allaha subhanahu wa ta'ala da im oprosti. Rekao je, seufe stalfiru lakum rabbi. Ja ću tražiti za vas oprosta kod svoga gospodara. Nije rekao, aha, čekajte sad malo, ja vama vratim, ko drugom jamu samo nju trehne, čekajte, sad ću ja vas da, je li pati? Ne. Već je rekao, ja ću tražiti oprosta za vas kod svoga gospodara. Molit ću Allaha da vam oprosti. U arapskom jeziku učite arapski jezik, tako? U arapskom jeziku postoje dva načina za pravljenje budućnosti. Buduće vrijeme se pravi od sadašnjeg vremena tako što se na sadašnje vrijeme doda nastavak. Se ili seufe. Se ili seufe. Kao u našem jeziku, tako isto u arapskom jeziku postoji bliža budućnost i dalja budućnost. Bliža budućnost u arapskom jeziku se tvori tako što se na glagol u sadašnjem vremenu doda se. A dalja budućnost kada se doda seufe. Šta je rekao ovdje Jakub? Seufe estagfiru lekum rabbi. Nije rekao se estagfiru lekum rabbi. Pa neki kažu, e, to što ti pričaš, čekaj, može se na to malo odgovoriti. Pogledajte, kaže, on je rekao, ja ću vama za vas kasnije tražiti oprosta. Dalje ovo je budućnost, nije sad odmah. I nije odmah podigao ruke. Zamolio oprosta za svoje sine. Pa kažu, ovo je to gdje on htio njih da kazni. On poslanik, vjerovjesnik, njegova sedova prima kod Allaha subhanahu wa ta'ala, ali htio da ih malo psihički kažnjava. Ja ću za vas kasnije tražiti oprosta. Međutim, ne stoji. Nemoguće da se to desi vjerovjesnik. Ne stoji tako. Ne stoji u tefsirima. Zašto je rekao, upotrijebio taj glagol za kasniju budućnost? Ne odmah. Kažu, zato što je odgodio dovu do predzoru. Kada se dova prima. Oni su došli u toku dana i priznali da su griješili. I šta su sve radili. I nije tada podigao ruku. Već je odgodio do predzoru. Da se sakupi mnogo razloga koji utiču na primanje dovi. Pa je dakle odgodio dalje. Zatim sam Jusuf, alejhi salatu vesselam, dakle i on, šta je sve propatio? Kasnije, kada je rekao braći da je on Jusuf, onaj koji ih je godinama pomagao, udjeljivao hranu njima i njihovim porodicama, nikada im nije spomenuo šta su mu oni činili. Nikada. Kada je počeo da govori o blagodati koju mu je dao Allah subhanahu wa ta'ala. Šta kaže? I kada me je moj gospodar izvadio iz zatvora. Prije zatvora je bio? Gdje je bio? U bunaru. Ali nije spomenuo bunar. Zašto? Zato što su ga oni tu stavili. Njegova braća.
Zatim kaže wa iz nezava šeitanu bejni o bejni ihvati. I nakon što je šeitan posijao smutnju između mene i moje braće. On ništa nije radio. On nije ništa radio, tako. Oni su neprijatelji prema njemu. I oni su mu spletke kovali. On ništa nije. On je bio taj koji je ispaštao sve. I pogledajte, opet sebe prvo spominje. Između mene i moje braće. A on uopšte ništa u tome nije učestvovao. Dakle, rekao je, lajte cribe alaikum rijem. Vi danas niste biti koren. Niste biti danas kažnjavani, ja ću moliti Allaha da vam oprosti. Isto tako i poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, kako kaže Aisha radijallahu talanha, nikada nije podigao svoju ruku, ni na koga. Ni na ženu, ni na slugu, ni na koga nije digao ruku, osim onda kada bi se kršile Allahove granice. Da se sprovedu, jeli, propisi. Tada bi dizao svoju ruku. Zatim, bili su od onih koji se najviše zahvaljivali Allahu subhanahu wa ta'ala. Koliko se mi zahvaljujemo na blagodatima koje nam je Allah dželle ve ala ukazao. Koliko smo svjesni, koliko odvojimo u svome ovom životu vremena da malo razmišljamo o Allahovim blagodatima. Onaj koji bude razmišljao o sebi, onaj koji bude razmišljao o blagodatima koje uživa, bolje će spoznati svoga gospodara, zasigurno. Ko shvati blagodati koje uživa, bolje će spoznati svoga gospodara i zasigurno će ga još više voljeti, zasigurno još više će mu biti pokora. Zato Allahov poslanik alejhi salatu vesselam postiče nas na razmišljanje. Allah subhanahu wa ta'ala također postiče kada kaže ako biste brojali Allahove blagodati nikada i ne biste nabrojali. To ne znači nemojte brojati, ne možete nabrojati. Ne, već brojite. I dok god dođete, dok god broja dođete, uvidite blagodati, ima još. Znajte da ima još. Pa se najviše zahvaljivali Allahu subhanahu wa ta'ala na blagodatima. Bili su najviše zahvalni. Čak Allah subhanahu wa ta'ala neki od njih spominje tako da su bili Allahu zahvalni robovi. Pa kaže za Nuha, innehu kana abdan shakura. On je bio Allahu zahvalan rob. On je bio Allahu subhanahu wa ta'ala zahvalan rob. Pa kaže za Ibrahima, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin. Doista Ibrahim bio u svoje vrijeme narod. Predstavljao je cijeli narod. Kao narod u nekom drugom vremenu. On je predstavljao sav narod. Šta je sve podnosio? Kroz kakva je sve iskušenja prolazio? S čim se sve nosio? I bio je vođa svim kasnijim. Bio je uzor. Zato svim poslanicima i vjerovjesnicima je naređeno da njega slijede. U vjeri da njega slijede. Svi poslanici i vjerovjesnici došli su od njega. Svi poslanici i vjerovjesnici došli su od Ibrahima alejhiselam, preko njegova dva sina, Ishaka i Ismaila. Preko Ishaka došli svi, ili gotovo svi, izuzev jednog preko Ismaila, došao je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I svima njima je bilo naređeno da slijede Ibrahima. Zašto? Zato što je bio umme. Kada se vratimo na značenje ove riječi u tefsiru, također stoji značenje da je bio vođa, predvodnik generacijama koje će doći nakon njega. Qaniten lillah. Bio je pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala i ustrajavao u toj pokornosti. Bio je hanif, pravi vjernik. Nije bio od mušrika. Šta dalje kaže Allah tebe? Šakiran li en umi. Bio je zahvalan na njegovim nijametima. Bio je zahvalan Allahu na njegovim nijametima. Ijtabahu wahadahu ila siratim mustaqim. Zato ga je odabrao i uputio na pravi put. Sulejman, alihi salatu wasalam, kaže Rabbi auzi'ni an ashkura ni'metaka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Gospodar, omogući mi da ti budem zahvalan na blagodatima koje si ukazao meni i mojim roditeljima. Koliko mi učimo onu dovu u hadisu Muaz ibn Džebela. Je rekao Allahov poslanik alihi sallam sam, o Muaze, doista te volim radi Allaha. Zato nemoj nikad ostaviti da na kraju namaza ne proučiš dovu. Kako ide dova? Allahumma inni ala zikrike wa shukrike wa husni ibadetik. Allahum moj, pomozi me da te često sjećam, da te se često sjećam, da te često spominjem, da se često zahvaljujem i da ti ispravno robujem. Koliko dakle ovu dovu učimo pred kraj namaza ili nakon predaje namaza? Islamski učenjac se razilazi. Može jedno i drugo. Koliko dakle tražimo od Allaha subhanahu wa ta'ala da nam omogući da budemo zahvalni. Vrate se na suru Al-Insan i druge sure,
Allah subhanahu wa ta'ala kaže da postoje samo dvije kategorije ljudi na dunjaluku. Oni koji su zahvalni, oni koji nisu zahvalni. Pa gledajmo gdje smo. Koliko smo zahvalni Allahu subhanahu wa ta'ala. I znamo li uopće kako se zahvaljivati Allahu subhanahu wa ta'ala. Mnogi od nas misle podigne ruku, gospodaru, neka je tebi sva slava i hvala. Što si im podario ovo, što si im dao ovo, što smo činimo slavu. Nije tako. Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala spominje pet uvjeta ispravne zahvalnosti Allahu subhanahu wa ta'ala na njegovim nijemetima, na njegovim blagodatima. Ćemo ostaviti pitanje, najopaknije pitanje. Ima na predavanju. Dakle, bili su zahvalni Allahu subhanahu wa ta'ala, oni koji se najviše zahvaljivali. I sam poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, poznato vam iz hadisa, da bi noću toliko dugo klanjao, pa kada bi mu bilo rečeno zbog čega, Allah dželle velaluhu oprostio ti je i prethodne i eventualne buduće grijehe. Je rekao, afala akunu abdan shakura. Zar da Allahu ne budem zahvalan rob? Jer to znači samo kad mi Allah dadne nešto, ja se zahvalim malo i opet, kad mi nešto treba, molim Allaha subhanahu wa ta'ala, dadne mi, zaboravim ga. Ne. Dakle, trebaš biti zahvalan Allahu subhanahu wa ta'ala stalno, a ne možemo se nikada nazahvaljivati. Jel? Kao što vam je poznato, imamo Ahmedu rahimahullahu ta'ala spomenuti jedan čovjek koji ne jede određenu hranu od sufija. Kaže, ne jede tu i tu hranu. Kaže, pitajte ga zašto ne jede, svi ljudi jedu tu hranu. On ne jede. Pa otišli, pitali ga i kažu, ne mogu se Allahu nazahvaljivati na ovoj hrani. Ne mogu se Allahu zahvaliti na ovoj hrani, zato neću ni da jedem. Kaže, imam Ahmed, jahmaka jednog. Može li se Allahu zahvaliti na gutljaju vode? Možemo se Allahu dželle vala na zahvaljivati na gutljaju vode? Ne možemo. Ne možemo se Allahu subhanahu wa ta'ala nikada otužiti na blagodati koje znamo, koje smo spoznali. A kamo li dakle one blagodati kojih nismo svjesni? A nema nijedne blagodati, kako je rekao dželle vala, وَمَا بِكُمْ مِنْ نِعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ. Nema ama baš nijedne blagodati, nijednog dobra da uživate, a da to nije od Allaha dželle vala. Dakle, sve od Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim, oni su bili ljudi koji su najviše činili dobrih djela, žurili su. Ulajke ledine hedala, to su oni koji su na pravom putu, pa se za njihovom putom povedi. Koliko mi žurimo da činimo dobra djela? Ili je naš današnji dan sveden na namaze, zikr poslije sabaha, prije akšama, ako proučimo koju stranicu, selamimo se između se, možda nešto malo popričamo o vjeri, to je naš islamski dan. Oni su žurili što je god moguće više da čine dobrih djela. Nisu ostavili ni jedno dobro djelo da ga nisu činili. Pa kaže Allah dželle veala za Zekerija i njegovu porodicu: "Innahum kanu yusariuna fil khayrati wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in." Oni su žurili da čine dobra djela i dozivali su nas i straha i nade i bili su prema nama, jeli, iskazivali su strahopoštovanje, strahopoštovanje. I Allah dželle veala naredio je svima nama, poznato nam je. Brojni kuranski ajeti, suri Ali Imran i drugim surama, požurite ka oprostu svoga gospodara, žurite. I požurite ka oprostu i džennetu koji je prostran koliko su prostrane nebesa i zemlje, koji je pripremljen za bogobojazne. Ljenčine ne mogu u džennet. Ljenčine ne ulaze u džennet. U džennet samo ulaze oni koji su odlučni i koji su brzi u sprovedbi svoje odluke. Oni koji su odlučni, koji znaju što hoće, znaju džennet, a džennet nije ovako da ga zgrabiš. Lahko. Zar nije došlo u hadisu, doista je Allahova roba skupa. Doista je Allahova roba džennet. I na dunjalku mi dobro znamo ono što je skupo, treba dobro oznojit se, da sakupimo para pa da to sebi kupimo, da to sebi obezbijedimo. Trebamo raditi i raditi mjesecima da to imamo u svojoj kući. Šta je rica džennetom? U džennetu ima ono što oko nije vidjelo. Uho za to nije čuo. Niti je ljudski razum ikada o tome mogao razmišljati i pomisliti. I mislimo tek tako lahko? Ne. Zatim, vjerovjesnici i poslanici su ispunjavali obećanja, ugovore koje bi sklapali. To su bili ljudi koji su najviše držali do obećanja, ugovora koje bi sklapali. Sa Allahom dželovala ili sa ljudima. Ukoliko bi sklopili ugovor sa Allahom, dali obećanje Allahom, sigurno bi ga ispoštovali. Kako Allah subhanahu wa ta'ala spominje u suri Ali Imran, poduži ajet,
I Allah subhanahu wa ta'ala kaže, nakon što sam vam dao knjigu, nakon što sam vam dao mudrost, pojašnjenje knjige, a to vjerovjesnicima, poslanicima i drugima, dolazile su knjige. Obećajte li, prihvatate li, da ukoliko se među vama pojavi poslanik i koji potvrdi da je istina ono što je vama dato, da ćete ga slijediti. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ako zaživi neko od vas, kako će Isa alejhi sellem da dođe sa novim šerijatom, jel? Da slijedi šerijat Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Da klanja kako je on klanjao. Da klanja za njegovim sledbenicima. Pa su rekli, kalu akrabna, prihvatamo. Da nije došlo Omer radijallahu ta'ala kada je uzeo strancu Teurata, pa se Allahov poslanik alejhi ve sellem namrgodio kada ga je vidio. Da čita strancu Teurata. Što to čitaš? Teurat. Kaže, ostavi to. Da je Musa živ, ne bi mu preostalo ništa drugo osim da ga slijedi. I slijedio. Pa su rekli, prihvatamo. Kaže, budite svjedoci, ja sam svjedok. Kaže Dželama. I sa ljudima zasigurno, kada bi davali obećanje ljudima, dogovarali se oko nečega, bili bi oni koji su se najviše držali tog obećanja, bespogovorno, besprekorno svoje obećanja ispoštivali. Pa čak Allah subhanahu wa ta'ala za Ismaila kaže, ha, innahu kana sadiqal wa'd. On je bio istinit tog obećanja. On je bio istinit tog obećanja. Opisuje ih, dakle, po ovoj osobini. Tako isto i nama je, braćo, naređeno da ih slijedimo. Nije nam ostavljeno da sebi neki krojimo novi put u vjeri, ne, već da slijedimo njih. Oni su bili najbolje vjeri, imali su najbolje znanje i nama, ako hoćemo da budemo na njihovoj džadi, moramo ih slijediti. I mi, dakle, trebamo držati do svojih obećanja. Niko te ne tjera da obećaš. Niko te ne tjera da s nekim ugovor sklopiš. Ali kad si obećao, onda gledaj da to obećanje ispoštuješ. Onda gledaj da to obećanje ispoštuješ. Ispoštuješ. Zar nije došlo u hadisu, a? Četiri su znaka jasnog munafika. Kod koga se nađu četiri ova znaka, jasan je munafik, čisti je munafik. Pa kaže, وَاِذَا وَعَدَ أَحْلَفْ. Kada obeća, pronevjeri obećanje, ne ispoštuje obećanje, ne ispuni obećanje. Pitali su imama Ahmeda, rahimahullahu ta'ala, kako prepoznaješ slabe ljude u lancu prenosilaca? Kako poznaješ slabe ljude u tvom vremenu i prije tebe, koji su živjeli? Kaže, po pronevjeri njihovih obećanja. Obećaju i pratim, hoće li ispuniti obećanje. Čitam o njihovom životu, tražim gdje su šta kome obećali i su ispunili. Ako nije ispunio, gotovo, lažac, od njega se hadis ne prima. Zato su govorili i vjerovjesnici i svi drugi dobri ljudi, savjetovali su svoju djecu i govorili, o sinko, dobro se čuvaj obećanja. Ukoliko nešto obećaš, onda se trudi da to ispuniš. Nemoj da ljubav u srcima drugih ljudi prema tebi zamijeni mržnja. Nemoj da se poigravaš sa obećanjima, pa da te ljudi poslije zamrze. Nakon što ste voljeli, prihvatali, radosna lica te dočekivali, nakon što se uvidili, uvjerili da ne ispunjavaš obećanje, nakon toga te zamrze. Naprotiv, za čudo u džahilijetu, u vremenu prije dolaska Islama, pagani držali su do obećanja. Pagani, koliko bismo mi trebali da držimo. To je svojstvenije nama. Trebalo bi biti svojstvenije nama da se mi držimo obećanja. Jer je došla vjera i potvrdila sa mnoštvo potvrde. Kaže se da bi voljeli da umru od žeđi nego da prekrši obećanje. Nego da prekrši obećanje. Umrli bi od žeđi, od gladi, samo ispoštovati glavu dat, glavu dat. Obećao sam njima da ispunim obećanje. Također, govorili su jedni drugima i prije dolaska Islama i nakon Islama, oni koji se drže ovoga propisa, kada bi tražili jedan od drugog da zakažu vrijeme kada će doći, ne bi htjeli da obećaju. Već bi govorili, kad me vidiš, došao sam. Kad me vidiš, došao sam. Neću ništa ti obećati. Može se nešto ispriječiti, ovo ili ono. Kad me vidiš, došao sam. Zatim, vjerovjesnici i poslanici dobro su poznavali pravo svojih roditelja. I držali su do tog prava. Svoje obaveze prema roditeljima su ispunjavali što je god moguće više. Pa, Nuh alejhi salatu ve selam kaže: "Rabbi ighfirli wa li walidayya." Tako, zadnja ajet sure Nuh. I mi učimo tu dovu.
Rabbi gfirli vali valide, oprosti meni i mojim roditeljima, roditelji su bili muslimani. Pa kaže Jahja alihi salatu wasalam, Allah subhanahu wa ta'ala opisuje ga, وَبَرًا بِوَالِدَيْهِ وَلَمْ يَكُنْ جَبَّارَ نَصِيَ, i bio je dobročinitelj prema svojim roditeljima, nije bio nepokoran, nije bio neposlušan. Pa Isa alihi salatu wasalam, kada je progovorio, kada je došla njegova majka Merjem s njim i kada su je potvorili za nemoral, ona nije htjela da priča jer ju je naređeno. Reci inni nadartu lirrahmani soma, ako te budu tražili od tebe da govoriš, ti reci ja sam se zavjetovala da ću šutjeti. A onda ponudila dijete u kolijevci i progovorio je. Pa je rekao inni Abdullah, ja sam Allahov rob. Odgovor kršćanima. Zatim rekao Allah mi je dao knjigu. Odgovor židovima koji su ga porekli. Zatim kaže i Allah me učinio obrn bila lideti i Allah me učinio da budem dobročinitelj prema svojoj majci. Da činim dobro svojoj majci. I svi tako vjerovijesti i poslanici. I Muhammed sallallahu alaihi sallam činio je dobro svojim roditeljima. Kako? Drugo nagradno pitanje. Kako je poslanik sallallahu alaihi sallam činio dobročinstvo svojim roditeljima? Kad svog babu nije ni zatekao. A majka mu je umrla kada je imao 2 godine. Ali mi muđib, ima neko li da odgovori? Zar nije došlo u hadisu, molio sam Allaha subhanahu wa ta'ala da mi dozvoli da posjetim kabur svoje majke. Pa mi je dozvolio. Pa kada je došao do kabura svoje majke i u njegovoj pratnji bilo još nekoliko ashaba, kaže, molio sam svoga gospodara da mi dozvoli da tražim oprosta za nju. Pa mi nije dozvolio. Nakon toga Allahov poslanik alejhi selam je plakao, toliko da je rasplakao svoje ili ashabe. Ali je činio dobročinstvo tetkama. I rečeno je, tetka je na mjestu, tako, majke. I isto tako u drugom hadisu kod imama Muslima, mi znamo možda za ovaj dio, tetka je na mjestu majke, međutim ima također hadis kod imama Muslima, čovjek koji je amidža na mjestu njegovog babe, onaj ko izgubi babu, hoće da babi čini još uvijek dobročinstvo, neka čini svome amidži. Neka čini babinom bratu, svome amidži dobročinstvo. Na takav način će činiti dobročinstvo svome ocu. Pa je Allahov poslanik alejhi selatu vesselam činio dobročinstvo svojim amidžama. Zar nije do zadnjeg trenutka pozivao Ebu Taliba? Do zadnjeg trenutka. Došao, umire Ebu Talib. Na samrti mu govori, kaže, reci la ilaha illallah. Reci la ilaha illallah. Kelimete nuhađu biha, reke biha inda Allah. Riječ za koju ću se moći zauzimati za tebe kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Reci ove riječi. Pa i prema drugim amidžama, prema Ebu Lehebu i drugima, obhodio se, ma što su mu jeli, radili, obhodio se na najljepši način. Zatim, poslanici i vjerovjesnici također, nakon roditelja, veliku pažnju posvećivali su svojim porodicama, svojim suprugama, svojoj djeci. Nisu ih ne postavljali koliko mi vodimo računa o svojim roditeljima, koliko vodimo računa o svojim porodicama, svojoj djeci, svojim suprugama. I pored toga što su bili poznati ranije, mnogim poslovima zauzeti. Takvim poslovima da se podijele na sve nas, jer ne bi bilo dovoljno nas da činimo sve te poslove. Oni su to sve činili, međutim nisu zapostavljali odgoj svoje porodice, jeli, svoje djece i svojih supruga. Pa pogledajte, Nuh alejhi salatu vesselam do zadnjeg trenutka pozivao svoje dijete. Do zadnjeg trenutka voda se penje, tuši se i kaže, ukrcaj se sa mnom na lađu, spasi se, kaže, ja ću se ispeti na najvisočije brdo. Kaže, nema tog brda koje ćete danas spasiti od Allahove odredbe. Jeli, ostali su do zadnjeg trenutka. Pozivao je jeli, svoga sina do zadnjeg trenutka. Zatim, Jakub alihi salatu wasalam, poznato je, dakle, koliko je on vodio računa o svojoj djeci, koliko je savjetovao svoju djecu, koliko je, eto, i molio oprosta
kod Allaha subhanahu wa ta'ala za svoju djecu. Ma što su mu činili i činili njemu i ostalim njegovim sinovima. Pa nam je poznato, jel, sura Al-Bekare tamo, jel, na 20. stranci spominje se da je oporučio svojim sinovima, nemojte umirati osim kao muslimani. Allah vam je odabrao pravu vjeru, zato nemojte umirati osim kao muslimani. Također, jel, i ostali poslanici su na takav način postupali. I Muhammed sallallahu alaihi wa sallam i Allahov poslanik alaihi salatu wa sallam vodio je računa o svojoj porodici, odgajao ih, budio ih na noćni namaz, sjedio s njima, podučavao ih vjeri, također svoju djecu, također svoje unuke, odvajao vrijeme i za svoju unučad, nije je zapostavljao, iako je dakle bio najviše od svih zauzet, ali je dakle odvajao vrijeme i za svoju djecu, prema njima bio milosti. Kada nam je naređeno da prema svojoj djeci budemo milostivi, onda zasigurno trebali bismo biti najmilostiviji prema svojoj djeci i onima koji su nam bliži. A od milostivosti prema njima, od najvećeg vida milostivosti, jeste da ih odgajamo. Vodimo računa o njihovom odgoju. Pa su vam poznati brojni primjer iz života Allahovog poslanika alejhi selam. Drži jedne prilike hutbu na minberu, pa ulazi Hasan i Husein, ulaze u malo podužim gulabijama, odnosno odjeći, pa stanu ispred na odjeću i upadnu. I Allahov poslanik alejhi selam zbog njih prekida hutbu, odlazi, uzima ih u naručje i ispinje se na minber. Druge prilike predvodi ljude u džematu, predvodi ashabe u džematu, dakle klanja im namaz u džematu i odlazi na seđdu i dolazi Hasanica, Husein dolazi i zaskoči se na leđa. Dok je Allahov poslanik alejhi selam bio na seđdi, hajde da nama to neko uradi. A nama, naše dijete uradi. Ma ne bi više vidjelo na džamije nakon što bi izašlo modro iz džamije. Pa je ostao na seždi svo vrijeme i ashabi svo vrijeme na seždi. Čekaj, dok Hasanica ne odovolji. Pa treće prilike došao svojoj cjerci Fatimi i bio gladan, Allahov poslanik alejhi selam malo prilegao dok nešto se spremi, a dolazi jedan od njegovih unuka, zaskače se na stomak i ekremekumullah vrši nuždu, malu nuždu. Našao pogodno mjesto, stomak se uvukao i leti Fatima da ga prekine, kaže pusti, jel to tebi čini ili meni? Pusti ga, neka zavusi. Šta bi bilo s nama? Hej, nas onako umokli, dijete u naručju, pa pokvari nam cijeli dan. Pokvari nam cijeli dan. I brojni drugi, jeli, primjeri. Jedan put su otvorili vrata od sobe Allahovog poslanika alejhi salatu wasalam, pa su vidjeli Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako ide četvronoške na rukama i nogama, a jedan od njegovih unuka na njegovim leđima. Pa su požurili da ga skinu, kaže, puste, lijep jahač, a još ljepša jahalica. Lijep jahač, a još ljepša jahalica. I brojni drugi, jeli, primjeri, brojni drugi primjeri. Zatim, nisu odbijali ljude kad god bi tražili nešto od njih po pitanju vjeri. Kada bi ih pitali, nije bilo od do tad ga možeš nazvati, pa ja sam nedostupan, isključim telefon i ostalo. Već dakle, uvijek bi bili na usluzi. Jer su znali da čemu god poduče ljude i ljudi to budu uradili, od toga će oni imati korist. Kada nekoga uputiš na dobro, podučiš nekoga nekom propisu i on radi taj propis sve dok radi i praktikuje taj propis, on ima se vape svakako, ali imaš li ti bez da se njemu išta umaju? Zar nije došlo kad Isu ko ukaže na dobro, isti je kao i onaj koji učini to dobro? Isti je kao i onaj koji učini to dobro. Pa su dakle neumorno radili u pozivanju ljudi, savjetovanju ljudi, podučavanju ljudi, jeli vjeri, dobru i slično. Čak dakle kada bi od njih nešto traženo, što možda dakle i nije bilo u redu da se traži. To vam je poznato, jeli u suri Al-Baqara, tamo se spominje, na kojoj na 9. stranici se spominje, jeli pred kraj, da su od Musa alejhi salatu vesselam tražili, moli svoga gospodara da nam da neku drugu hranu. Mi više ne možemo da jedemo ovu hranu. A kakva je bila hrana? Hrana im dolazila sa nebesa, spuštala se. Ko da su im Crnogorci braća. Dolazila im hrana, nimalo se nisu zahmetili,
Pored svake kuće bila bi hrana. I to posebna hrana. Nešto poput jeli, meda i ptičje meso. Međutim, kažu, moliti svoga gospodara nek nam dadne neku drugu hranu. Ne možemo više. Ne možemo više da saboravamo na ovoj hrani. Daj ti nama nešto što izliče iz zemlje. Krastavice, luk, pšenica. Kaže, zar da zamijenite ono što je bolje za manje? Ali opet je dobro. Od Isa alejhi salatu, znam što traže, moli svoga gospodara da nam spusti trpezu sa nebesa. On spusti trpezu, puno hrane sa nebesa. I moli, nakon što se s njima, na kraju opet moli. Da naći ćete brojne kuranske ajete. Jes elunake, pitajte o Muhammedu. Znači brojne kuranske ajete. Pitajte o svetim mjesecima, pitajte o mlađaku, pitajte o hajzu, pitajte o planinama, pitajte. I Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem uvijek bi bio na usluzi. Poznato vam je da je čak bio ukoren, ukoliko bi htio da se odvoji od svojih ashaba, da ustane i da ode, Allah dželle veala bi mu naređivao da ostane strpljiv, da boravi s njim. Jer vasbir nefseke ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. I ti strpi svoju dušu, budi strpljiv sa onima koji jutrom i večer spominju svoga gospodara i želje da zadobiju njegovo zadovoljstvo. I pored toga što su uvijek bili na usluzi, što su danonoćno odgovarali na brojna pitanja, vodili bi računa dobro šta će reći. Nisu govorili ono što ne znaju. Nisu govorili o Allahu i Allahom dinu ono što ne znaju. Hej, gdje smo mi? Koliko mi govorimo? Ako pričamo, onda, što kažu, ravno je, strmo je, samo pričaj. Jezik u vlažnom, samo pričaj. Vodili su dobro računa, čuli ste? Nuh alejhi selam kaže, ja ti se utječem gospodaru da te molim, da te pitam ono o čemu ne znam. Pa čak Allahovom poslaniku Muhammedu alejhi selam naređeni su i objavljeni brojni kur'anski ajeti. Prošli puta kad sam bio kod vas, spominjao sam jeli te kur'anske ajete koji odpočinju sa kul. Cijeli Kur'an je dostavio Allahu poslanika alejhi selam. Nijedan kur'anski ajet nije izostavio, prešutio. Sve je dostavljeno. Kaže Ajša, ako neko bude tvrdio da je prešutio poslanika alejhi selam, on laže. Dostavio je sve kur'anske ajete. Međutim, kur'anski ajeti koji odpočinju sa kul, reci, posebno su mu bili naređeni da ih dostavi. I ti ajeti koji odpočinju sa kul, reci, u sebi nose posebnu poruku. A u 33. ajetu sure Al-Araf stoji: قل انما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والاثم والبغي بغير الحق وان تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وان تقولوا على الله ما لا تعلمون. Reci, o Muhammed, doista moj gospodar zabranio da mu se čini razvrat, javni i tajni, da mu se čine grijesi, neopravdana primjera sile, zulum, da se čini širk o čijoj dozvoljenosti on nije objavio nikakav dokaz i da se o Allahu govori ono što se ne zna. Allah strogo zabranjuje i naređuje poslaniku alihi sallam da to posebno dostavi. Nema pričati o Allahu svašta. Kako kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala tamo u svome vrijednom dijelu I'lam al-muwaqqi'in u prvom tomu na 38. 39. stranci komentariše ovaj ajt pa kaže: Allah subhanahu wa ta'ala spomenute grijehe, 4 ili 5 grijeha poredao od najlakšeg do najtežeg. Grijesi koji su spomenuti u ovom ajetu su poredani od najlakšeg do najtežeg. Kaže Ibn Qayyim, najteži spomenuti grijeh u ovom ajetu jeste da govoriš o Allahu bez znanja. Kaže o Allahu, Allahim imenima, Allahim svojstvima, Allahom šarijatu, Allahom dinu, Allahim propisima da govoriš bez znanja. Onaj ko bude govorio Allahu bez znanja, upašće u širk. Opisat će Allaha kako se on nije opisao, ili će Allahu dželle veala one osobine kojima se Allah opisao pripisati nekome drugom, upašće u širk. Onaj koji upadne u širku, upašće u svaki drugi grih. Čini će nepravdu ljudima, kada čini Allahu dželle veala, kada čini širk. A Allah dželle veala kaže u suri Lukman, inne širke la zulmun azim. Doista je širk najveća nepravda. To isto je širk najveća nepravda. Kad čini najveću nepravdu, onda će činiti svaku drugu nepravdu, onda će činiti i razvod. Ohalalit će se spolni organ ove ili one žene. Zato što je njen čovjek nevjernik, zato što je ona nevjernica i ona će biti robinja. I to je lahak put do žena. Međutim, na ahiretu teško li se takvima.
kaže Abdul Kerim, šejh Abdul Kerim Hudajr, oni koji su najpreči da sutra njihova lica budu crna. Tako došlo u suri Ali Imran, kada neka lica budu bijela, neka lica budu crna. Kaže, oni koji su najpreči da njihova lica budu crna, jesu oni koji su govorili o Allahu bez znanja. Oni koji su govorili o Allahu dželle veala bez znanja. Dakle, dobro su vodili računa da ne govore o Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri, jeli, bez znanja. Čuli ste Isa alihi salatu sam je reći, neka si daleko od svake manjkavosti gospodar. Ako sam ja to rekao, ti dobro znaš. Nije meni priličilo da govorim ono o čemu nisam imao znanje. Također, bili su poznati po svome ugošćavanju gosta. Kada bi im došao gost, žurili bi da ga ugoste. Po ovom je poznato kazivanje Ibrahima, alihi salatu sam, kada su došli trojica mladića, kada su došli meleki, u liku ljudi, da se odvoji od njih i za kratko vrijeme došao sa hranom. I to kakvom hranom? Sa pečenim teletom. Kaže Ibn Abbas radijallahu anhuma, paganima, prije dolaska islama, u džahilijetu, bile su svojstvene tri radnje, bile su poznate kod njih tri radnje. Držali se toga, muslimani su preči da se drže tih radnje. A te radnje budu kod njih. Pa kaže, kada bi im došao gost, žurili bi da ga ugosti. Kod nas trebaš čekati pola sata kahu, ručak bude kad trebaš ići kući. Kaže, druga stvar, ukoliko bi im se žena razbolila, ili bi se desilo nešto, oboli žena, ili desi se nešto, više ne može da ispunjava svoje obaveze prema mužu. Nije više žena kao žena. Ne bi je puštali, ne bi je šutirali, već bi je ostavljali. Ako bi bio potreban druge žene, ženio bi se. Ali nju ne bi puštao iz brige prema njom. I treće kaže, ukoliko bi im komšija zapao u dugove, svi bi se sakupili da mu vrate dug. Da ga izvade iz te teške financijske situacije. Ovo, kaže, bilo svojstveno njima. Muslimani su preči da se to nađe, kod njih. Poznato vam je kazivanje Ebu Horejre, radijallahu ta'ala, podrži hadis. O keremu, dakle, plemenitosti i gostoprinstvu Allahovog poslanika, alihi sallam. Kaže Ebu Horejre jednog dana, a Ebu Horejre je bio od onih ashaba koji su boravili u mesdžidu, jel tako, duže vrijeme. Oni koji nisu imali svoje kuće, koji bi dolazili sa strane, dolazili da uče kod Allahovog poslanika, alihi sallam, ne bi se želili, ne bi imali imetka, ne bi tu mogli da kupe sebi kuću, boravili su u mesdžidu. Kako se to kaže, ehlu sofa, jel tako? Iza sobe Allahovog poslanika, alihi sallam, oni se nalazili. Dakle, kako je kibla ovdje kod nas? Dakle, ako je kibla ovako i tu je soba Allahovog poslanika, alihi sallam, oni su bili prije. Pa kaže Ebu Horejre, jednog dana sam izašao gladan. Izašao na put, sjeo pored puta, čekajući da neko naiđe, da ga pitam neko pitanje, pa da on mene uzme, da me odvede svojoj kući, da mi tamo odgovara i da mi da nešto da jedem. Neću stati na putu, pa mi odgovara. Pa je naišao Ebu Bekr. Ja mu postavim pitanje, kaže, odgovori mi na pitanje, produži. Dobio sam ja odgovor. Omer. Ide Omer. Ja njemu. Omer odgovori i svojim putem nastavi. Ide poslanik alihi sallam, smije se. Vidio o čemu je riječ. Kaže, ajde, Ebu Horejre sa mnom. Ajde kući. Ide on kući. Došao, kaže, ušli u sobu. Kaže, ima jedna posuda. Ima nešto mlijeka u njoj. Ma nema, za mene dovoljno. Hoću li ja popiti ovo mlijeko? Kaže Ebu Horejre, gladan. Kaže, idi zovi svoje prijatelje iz džamije. Ja došao i nema možda ovo dovoljno ni za mene, sad da zovem još njih. Sigurno da zovem? Zovi. Pa otišao, pozvao i oni su došli, kaže, natiskali smo se u sobu jedan do drugoga, jedva smo stali. I Ebu Horejre, pored poslanika, ali i samo čekao da se on napije prvi, pa kako bude drugi. I Allahov poslanik alejhi selam dadne mu. Evo Ebu Horejre. Ebu Horejre se obradovao, on se prije nafto. Međutim, kaže, dadni tom do sebe. Ja gladan i nema dovoljno ni za mene, čuj da ja sad dadnem drugom.
Kaže dalmin. Pa kad se napio, dalmin. Međutim, svaki puta kada bi se neko napio, Ebu Hurajra bi ponovo uzimao i vraćao poslaniku alejhiselam. Svaki puta tako. I od bereketa Allahov poslanika alejhiselam mlijeko se pomno. I na kraju, kad su se svi napili, opet je ostalo u posudi mlijeka. Kaže poslanik alejhiselam Ebu Hurajra, ostali smo samo ja i ti, jel tako? Jeste. Kaže, sjedi i pij. Pa kaže, pio sam. Ne mogu više, kaže, pi. Pa sam pio. Ne mogu više, pi. Kaže, dok pije došlo do vode. Pa je on taj poslanik, ali i sad vam to sam se napio. Zatim poslanici i vjerovjesnici bili su najmilostiviji prema drugim ljudima. Naročito dakle onim ljudima koji su pozivali u vjeru. Prema njima su bili blagi i milostivi. Poznavajući njihovo stanje, njihovo neznanje, njihov neodgoj. Zato su prema njima bili milostivi i blagi. Na drugoj strani možemo naći, jeli suprotno, da su pokad kada prema onima koji su imali znanje, da su znali biti grubi. Jer nije svojstveno da čovjek koji ima znanje radi nešto što nedolikuje. Znači, onaj koji nema znanja, od njega je svašta očekivan. Ono je poznato za života Allahovog poslanika, ali i sa mnogo šta se dešava, je li tako? Dolazi čovjek iza leđa, ga vuče za ogrtač i kaže, daj mi od imetka kojeg ti Allah daje. Trči Omer, kaže, da ga kratko. Kaže, ne, što ga nisi podučio, kako se traži? A što mene nisi pitao i zamolio da mu da? Pa dolazi čovjek u mesčid, poslanik alejhi selam sjedi u jednom uglu i podučava svoje ashabe, dolazi čovjek, okrene se krema kumulaj, vrši noždu. I ashabi skaču da ga prekinu, u tome kaže, pustite ga, nek završi. Kada je završio, onda ga pozvao i kaže, mesčid nije napravljen za to. Mesčid je radi učenja Kur'ana, obavljanja namaza, spomena Allaha subhanahu wa ta'ala, ne za to, ima i druga mjesta za to. Pa dolazi jedan od ashaba, duže vrijeme odsustovao, nije bio u Medini, a došli brojni propisi, između ostalog skrušenost u namazu. Prije bilo je dozvoljeno da se klanja namaz i da se razgovara o namazu. Onaj koji je klanjao jedan drugo, mogu su da razgovaraju. Međutim, kada je objavljen kur'anski ajet, dio kur'anskog ajeta, وَقُومُ لِلَّهِ قَانِتِينِ pred Allahom ponizno stojite, zabranjena je svaka priča u namazu. Pa je došao Muavija ibn Hakem, stupio u namaz, u džematu, počeli su klanjati, čovjek do njega kihne. Kaže, jerhamukallah. Čovjek kaže, alhamdulillah, on njemu kaže, jerhamukallah. Pa čovjek udari po ruci. Pa kaže, šta je? Šta udaraš po ruci? A udarali, počeli i drugi da udaraju. Šta vam je? Pa kaže, vidim da su okrenuli poglede prema meni. Kaže, htio sam da ja njima nešto kažem. Neke, kad predamo, onda ću ja s njima pa da popričam. Međutim, dakle, predao je selam Allahov poslanika, ali sam sam okrenuo se i dozvao me i kaže, zabranjeno je, nema više razgovora o namazu. Namaz je radi spomena Allaha subhanahu wa ta'ala, veličanja Allaha subhanahu wa ta'ala sveća. Pa kaže, tako mi Allaha nisam vidio ljepšeg učitelja, ni prije njega, ni posljednjega. I brojni drugi primjer. Doćim, kada je vidio Omera da čita stranicu Teurata, namrgodio se, ukorio ga. Kada je, Muaz ibn Džebel, tako, učio sura Al-Baqara, predvodio ljude u namazu sa surom Al-Baqara. Sura Al-Baqara ima 48-49 stranica. I on klanja na jaciju, a ljudi umorni nikakvi. Daje Bože klanjati jaciju i leti. I Muaz ibn Džebel Al-Baqara uči. Čovjek izdvoji se sam i završi namaz i ode poslaniku, ali i sam žali se. I kaže mu, efetanon te ja Muaz. Nije ušićivao Allahov poslanika, ali i sam sam. Zar ti da ljude stavljaš u smutnju. Zar ti Muaz? A Muaz je bio najveći poznavalac halala i harama. Jer sutra će biti predvodnik uleme na sudnjem danu. Doćim dakle prema ljudima koji nisu jeli imali znanje, prema njima jeli bili milostivi. Inače te i druge prethodne vjerovjesnike i poslanike da su se obraćali svojim narodima i govorili bi im, mi vam donosimo poslanicu od Allaha subhanahu wa ta'ala, mi vas savjetujemo, međutim vi ne vjerujete, vi ne volite one koji savjetuju. Pa čak kada bi bili uništavani, ne bi im se ismijavali. Ne bi im jeli govorili, nek vas sada snage to što nam se niste odazvali, to što ste bili nevjernici, već bi opet žalili, okretali bi se, gledali kako se uništava njihov narod i žalili bi za njih. I govorili ove riječi, nismo vas savjetovali, vi niste volili u lene, oni koji vas savjetuju.
Ja. Zatim, također, ono što sam rekao na početku, što bi naređivali svojim narodima, svojim sedbenicima, oni bi prvi radili. Oni bi prvi radili. Pa kaže Šuajb, alihi salatu wasalam, وَمَا أُرِيدُ أَنْ أُخَالِفَكُمْ إِلَا مَا أَنْحَاكُمْ أَنَا. Ja ne želim da se razlikujem od vas u onome što vam zabranjuje. Ako je vama zabranjeno, meni je zabranjeno. Ja se ne razlikujem po tome, jeli, od vas. Svi su govorili, وَأَنَا أَوَّلُ مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Ne misli se to, ja sam prvi musliman. Ne, nego ja sam prvi, jer musliman znači onaj koji je pokoran. Onaj koji se odaziva naredbi i zabrani. Pa bi govorili, kada bi spominjali određene naredbe i zabrane, govorili bi وَأَنَا أَوَّلُ مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Ja sam prvi koji se tome pokorao. Ja sam prvi koji se tome pokorao. I brojne druge, jeli, odlike koje su ih krasile, posebno krasile. Dakle, to su bili najbolji ljudi, najbolje Allaha subhanahu wa ta'ala stvorenja, oni koji su bili sigurno na pravom putu. Ako želimo da budemo na pravom putu, trebamo se za njihovom uputom povesti. U svemu, pa dakle i u ovoj bitnoj stvari, koja je mnogo, mnogo dakle, bitna i za naš dunjaluk i sutra za ahiret, dakle, lijepo ponašanje. Nešto smo dakle čuli o moralu Allahovih poslanika, alejhi salatu wasalam, pa nastojimo što god moguće više analiziramo svoj život spram njihovog života i što je god moguće više da ga uskladimo s njihovim životima. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك